Taj demokratski čin proveden je u skladu sa zakonom i ustavom. Izabrano je 4 poslanika sa liste SNSD, jedan sa liste SDS-a. I ja čestitam izabranim delegatima i vjerujem da će kompaktno raditi na zaštiti prije svega interesa Republike Srpske i da će na taj način pokazati svoj pravi patriotski odraz, izraz i u samom parlamentu Bosne i Hercegovine. A posebnu sednicu Skupštine RS-a prati naša reporterka Ljiljana Smiljanić. Ljiljo, sada je dakle jasno ko iz RS-a ide u Dom naroda državnog parlamenta, no proces izbora je pratila burna rasprava koja se izgleda nastavlja kroz dalje zasedanje. Šta je posebno istaknuto? Rasprava i dalje traje. Najglasniji je poslanik opozicione liste za pravdu i red Nebojša Vukanović, koji optužuje poslanike pokreta za državu da su oni zapravo omogućili SNSD-u da ponovo dobije 4 delegata u klubu Srpskog naroda, Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Kaže da su oni trebali da glasaju za listu PDP-a, dakle još jedne opozicione stranke, pa bi tako bila izabrana 3 delegata SNSD-a, jedan SDS-a i jedan PDP-a. Međutim, iz Pokreta za državu odbacuju te tvrdnje. Čak je i Ramiz Salkić, koji je poslanik Pokreta za državu, rekao da je on glasao za listu PDP-a i da mu nije problem to javno reći, iako je glasanje bilo tajno. Tako da, kako je rekao, te tvrdnje opozicionara Vukanovića ne stoje. Također, jedan je bio nevažeći listić koji je bio također za listu PDP-a, međutim nije ispunjen pravilno, odnosno nije stavljen iksić pored kvadratića kraj imena te liste, nego je kompletna ta lista prekrižena. Iz SNSD-a kažu da je to dokaz da je zapravo neko iz PDP-a prekrižio, kako su rekli, tu listu zauvijek i tako omogućio SNSD-u 4. kandidata. Dodatnu zabunu sve je unio podatak da je kandidat SDS-a dobio 16 glasova, a bila su mu neophodna 14, tako da niko ne zna ko je glasao, koja su ta dva glasa koja su u suštini, da su bila prebačena listi PDP-a, mogla da omoguće da delegat u Domu naroda, u klubu Srpskog naroda bude iz PDP-a, dakle jedan iz SDS-a, a 3 iz SNSD-a. U SNSD-u kažu nije se opozicija dobro dogovorila sa Pokretom za državu, nisu se razumjeli, nisu dobro raspodijelili te glasove i zbog toga je došlo do ovakve situacije. Predlažem evo da poslušamo dio te rasprave iz skupštinske sale. To da stranke iz federacije danas pokažu svoje pravo lice i da SDP glasa i Nermin Nikšić u predstavničkom domu za Nebojšu Radmanovića, a istovremeno ovdje ljudi iz SDP-a i Pokreta za državu svojim glasanjem omogućuju da odi kod ima 4 delegata. Malo im je bilo protekle 4 godine. Samo čekam kad će uvuć bravu i zaključat, a reću to mile blokiraj i treba. Znamo mi da vi nećete braniti državu Bosnu i Hercegovinu kao što je niste branili kad njoj je bilo najteže i zato nemojte očekivati da dobijete naše glasove. I nećete i nikada dobiti. Od mene i nikada nećete dobiti, bez obzira. Ne znam ko i odakle poslao kakav ferman, da li iz Sarajeva ili Stambula, Mirsad Duratović nikada neće glasati za vas.